Upoznavanje sa trenutnim aktivnostima oko pokretanja pogona firme Almaras u Banovićima bila je tema sastanka načelnika Mehmeda Hasanovića i predstavnika ove firme. Predstavnici firme Almaras ovom prilikom kazali su da je pokretanje ovog pogona u Banovićima projekat vrijedan preko 2 miliona konvertibilnih maraka. A radovi na stavljanju objekta bivše fabrike TMB u funkciju teku u predviđenom dinamikom i trebali bi biti okončani do polovine decembra ove godine. Početak rada pogona firme Almaras u Banovićima planiranje početkom 2025. godine kazali su ovom prilikom predstavnici ovog kolektiva. Načelnik općine Banović Mehmed Asanović kazao je da će firma Almaras imati potpunu podršku općine u okviru svojih nadležnosti. Svaka nova investicija i otvaranje novih radnih mjesta značajna je za Banovića, pogotovo kada se radi o ovakvu velikom projektu. Cilj općine Banoviću u narodnom periodu jeste obezbeđivanje što boljih uslova za sve zainteresovane investitore kroz podršku u dobijanju dokumentata potrebnih za gradnju do samih uslova na terenu gdje se želi investirati. S tim u vezi općina Banoviću u narednom periodu planira osnovati ured za privredu koji će imati zadatak da komunicira i privlači potencijalne investitore i olakšava da što brže pruđu sve potrebne procedure za otvaranje novih pogona, istaknuo je ovom prilikom načelnik općine Banovići Mehmet Hasanović. Inače, pogon Alma Ras u Banovićima, kako je rečeno na ovom sastanku, zapošljavaće od 100 do 150 ljudi u samom početku s mogućnosti proširenja u skladu sa potrebama tržišta.